Zvali su ga Dr. Seksa. Njegove knjige odjeknule su kao bomba u američkom društvu. Prva knjiga zoologa Alfreda Kinseya o seksualnom ponašanju muškaraca objavljena je 5. siječnja 1948. A 5 godina poslije uslijedila je i druga o seksualnom ponašanju žena. Knjige su pod popularnim nazivom Kinseyev izvještaj postale bestseller i promijenile shvaćanje seksualnosti u suvremenom svijetu. Sve je počelo kada je Kinsey, inače stručnjak za ose, ponukan slabom upućenosti studenata u seksualnost, odlučio provesti veliko istraživanje. Njegov je tim u 15 godina ispitao 18.000 muškaraca i žena, koji su odgovorili na 300 pitanja vezanih za svoj spolni život. Kinsey rezultate objavio u 2 knjige, rušeći pritom uvriježene predodžbe o ljudskoj seksualnosti. No poslije se ispostavilo da je Kinsey manipulirao podacima, posebice onima koje je dobio od homoseksualaca, seksualnih delikvenata i prostitutki, te u pokusima s djecom. Smatra se da je Kinsey i sam sklon homoseksualnosti i pedofiliji godinama sa suradnicima zlostavljao nekoliko stotina djece. Tako je na navodno znanstveno utemeljen način osnovao Institut za proučavanje seksualnosti, koji u mnogome utjecao na rasplamsavanje seksualne revolucije 60-ih i uvođenje seksualnog obrazovanja u SAD-u. Osim toga, svojim je, prema mnogima krivotvorenim istraživanjima, imao snažan utjecaj na liberalizaciju američkih zakona prema seksualnim prijestupima i legalizaciju abortusa. Iako veličan kao otac seksualne revolucije, začetnik seksualnog obrazovanja i zaštitnik pokreta za prava homoseksualaca, Alfred Kinsey i njegovo djelo zapravo su imali poguban utjecaj. Seksualni odgoj u školama diljem Amerike na kraju je zbog nasilne seksualizacije djece rezultirao sve većim brojem maloljetničkih trudnoća i abortusa, širenju spolnih bolesti, ali i otmicama djece radi seksualnog iživljavanja pedofila. Kinseyev izvještaj zapravo je najviše pridonio urušavanju tradicionalnog poimanja seksualnosti do tada vezivane za ljubav, brak i obitelj.